إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أي جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zahvaljujemo se uzvišenom Allahu dželle šanuhu na svim njegovim nimetima i blagodatima i na svim njegovim stanjima koja on svojim robovima daje. A posebno mu se zahvaljujemo što nas je uputio na pravi put, učinio sljedbenicima uzvišene vjere dini Islama i pripadnicima umeta pejgamberovog sallallahu alejhi ve sellem. Draga braćo, u ovoj današnjoj hudbi odlučio sam da vam kažem nekoliko riječi gledano iz ugla Islama, kako to naša časna i uzvišena vjera gleda i promatra ovo sveukupno stanje u kojem se našlo današnje čovječanstvo. Ja vjerujem da su moje kolege koji su se penjali ovdje na minber i koji su vam vazili, govorili također o ovoj temi, ali kad se o jednoj stvari govori, koliko god danas se obraća, mi to na svoj način izlažemo. Vidite, čitav dunjaluk, čitavo čovječanstvo zadavirano je ovim, kako kažu, koronavirusom. To Allahovo stvorenje, nevidljivo stvorenje, je potvrda i dokaz onima koji niječu uzvišnog Allaha pa kažu kako da vjerujemo u nešto što ne vidimo. Pa zar taj koronavirus nije nešto što ne vidimo, ali i itekako vjerujemo u njega da ono postoji, da ona postoji. Znamo kao vjernici, kako uzvišni gospodar u svojoj časnoj knjizi kaže, da ne može ni list s grane pasti bez njegove volje i bez njegovog odobrenja. A kamoli da se može ovako krupna, ovako velika, ovako teška stvar za čovječanstvo među ljudima desiti. Isto tako naš uzvišni gospodar Allah dželešanuhu kaže: "Estaizu billah ma asaba min musibatin fil ardi wa fi anfusikum illa fi kitabin min qabl an nabraha in zalika ala Allah yasir." Nema te nevolje koja zadesi zemlju i vas, a da prije toga nije u knjizi zapisana. To je doista Allahu uzvišenom lako. Dakle, sve što se dešava je zapisano u Allahovoj knjizi kadera, koji on revnosno i precizno sprovodi među svojim ljudima. Braćo moja draga, sve se dešava po Allahovom planu i po Allahovoj dželešanuhu volji. Šta je ovaj koronavirus za vjernika? On je za vjernike iskušenje, a za nevjernike on je Allahova dželešanuhu kazna. Kako uzvišeni Allah dželešanuhu kaže na drugom mjestu: "Ma asaba min musibatin febima kesebete idikum." Kakva god vas nedaća zadesi, to je zbog grijeha koje ste sami zaradili. Ili kako uzvišeni gospodar kaže: "Ma asabeke min hasanatin fe min Allah." Od dobra koje ti dođe i zadesite je od Allaha, njegova milost. "Ve ma asabeke min sejietin fe min nefsik." A od zla koje te zadesi, od nevolje koja te snađe, neka znaš da je to djelo tvojih ruku. Prema tome, braćo moja draga, Allah nije zulumčar prema robovima svojim, kako on kaže: "Vema rabbuke bi zalamin lil abid." I tvoj gospodar nije nasilan prema robovima svojim. On ne daje ovo što je njemu čejf,
nego Allah uzvišeni sve poremećaje u društvu, sve poremećaje na zemlji daje zbog manifestacija i zbog dijela naših ruku, kako on u drugom ajetu kaže: zaharal fasadu fil berri vel bahri bima kesebete idin nas. Na zemlji, na kopnu i na moru pojavio se metež, pojavio se nered zbog onoga što ljudi rukama svojim čine, odnosno što rukama svojim proizvode. Dakle, zbog grijeha naše, zbog neposlušnosti naše uzvišnom gospodaru Allahu Đelešanu, dešavaju se određeni poremećaji među nama i na ovoj planeti. Zato nas naš svemilosni gospodar posjeća u suri Enfal pa kaže: وَتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاسَّةً وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. I kaže: čuvajte se iskušenja, čuvajte se fitneluka koji neće zadesiti samo one koji zulum čini, a znajte da Allah uzvišeni žestoko kažnjava. Islamski učenjaci, mufesiri, pod riječu zulum koji je spomenut u ovome kuranskom ajetu podrazumijevaju i objašnjavaju da je to raznoliko griješenje, odnosno različiti vrsta grijeha koje ljudi čine. Zato se moramo čuvati grijeha i koliko se trebamo čuvati radi sebe, braćo moja, trebamo se čuvati da zbog ti naših grijeha ne dovedemo i čestitu i poštenu i vjerničku braću koja nisu ništa skrivila. Allah nas posjeća na čuvanje od grijeha od kojih moramo odvraćati jedni druge. Ako vidimo da griješimo međusobno kao muslimani vjernici, dužni smo da upozoravamo jedni druge i da odvraćamo jedni druge od grijeha, a da navraćamo jedni druge na činjenje dobrih djela. Jer ako nema toga, muslimani će doći u jednu bezizlaznu situaciju, kako je to Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem okarakterizirao u jednom hadisu kazavši: tako mi onoga u čijoj je ruci moja duša, ili ćete vi naređivati dobro, a odvraćati od zla, ili će vam Allah od sebe poslati kaznu, pa ćete se Allahu obraćati i dove mu činiti, ali vam one neće biti uslišane. I poslušajte, braćo moja, ovu sljedeću predaju koju majka pravovjerni Ummu Selema radijallahu anha prenosi, a koju je Imam Ahmed zabilježio, a u kojoj stoji da je ona kazala: čula sam Allahova poslanika kad kaže: kada se u mom ummetu javno počne činiti grije, Allah će ih sve skupa zadesiti svojom kaznom. Pa sam ja upitala Allahov poslaniče, a zar tada neće među njima biti dobrih ljudi, biti vjernika? Hoće, kaže Allahov poslanik. Ali će Allah i njih sve skupa obuhvatiti svojom kaznom, s tim što će Allah poslije toga vjernike darovati svojim oprostom i svojim zadovoljstvom. Prema tome, čuvajmo se grijeha da ne bismo naudili svojoj braći i svojim sestrama koji su na Allahovom putu. Zatim, vjernik je uvijek u dobru, to moramo biti znati, šta god da ga zadesi. Zaista je, kako Allahov poslanik alejhiselatu vesselam rekao, čudna stvar vjernikova: ako je u dobru i u izobilju, on Allahu zahvaljuje, pa mu Allah još više daje i nagrađuje ga. Ako je on u kakvom belaju i iskušenju, on se strpi, kaže poslanik alejhiselatu vesselam, pa ga Allah nagradi zbog njegovog sabora i zbog njegovog strpljenja i također mu oprosti nešto od njegove grijehe. U drugom hadisu vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je kazao: kakvo god iskušenje zadesi vjernika, pa čak i ubod trna, a on osaburi na tome, Allah će ga pomilovati od njegovih grijeha i daće mu svoju nagradu. Braćo moja draga,
svjedoci smo jedne panike, jednoga straha koji vlada među svijetom. Ne samo kod nas, nego u čitavom svijetu. Svijet je zabrnut zbog ovoga što ga je snašlo. Vidite, mi kao vjernici u Allaha uzvišenog ne smijemo i ne trebamo paničiti. Ne trebamo paničiti. Nego moramo biti svjesni svoga stanja. Odnosno, moramo učiniti ono što je do nas i osloniti se na Allaha uzvišenog. Šta trebamo činiti? Braćo moja, na prvom mjestu mi trebamo poštovati predviđene mjere medicinskog osoblja, odnosno struke. Ako je rečeno da nosimo maske, onda i nosimo. Ako je rečeno da držimo distancu i da izbjegavamo da se miješamo, onda to činimo. Ako je rečeno da što češće održavamo higijenu, peremo ruke, onda to činimo, braćo moja draga. Jer to su stvari, ako je rečeno da ne idemo u ona mjesta gdje postoji ta zaraza ili ko je zaražen, da ne ide među zdrave ljude, za razliku od nekih nas neodgovornih pojedinaca kojemu je konstatovano da nosi u sebi virus, a on jednako ide po samoposlugama, dira one proizvode, kontaktira s ljudima i tako dalje i tako dalje. To je, da kažem, neodgovoran odnos, to je neislamski odnos i mi kao vjernici moramo to uvažavati. Šta još u ovoj situaciji moramo činiti? Moramo, braćo moja draga, povećati svoje ibadete. Povećati svoje ibadete. Uredovati namaz, klanjati na file, pogotovo noćni namaz, u gluho doba noći kad ostali svijet spava, moliti uzvišnog Allaha dželešanu. Moramo što češće učiti Kur'an. Moramo, braćo moja draga, činiti istikvar, moliti Allaha uzvišenog za oprost od naših grijeha i činiti Allahu dželešanu dove. Jer ako činimo istikvar, ako smo bogobojazni, ako se čuvamo grijeha, Allah nam daje izlaz iz svake situacije, kao što on kaže: وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. I kaže, ko bude bogobojazan, ko se bude čuvao grijeha, Allah će mu dati izlaz iz svake situacije i opskrbit će ga odakle se i ne nada. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا. Ko bude bogobojazan, čuvao se od grijeha, Allah će mu dati olakšanje u svakoj njegovoj stvari i u svakom njegovom poslu. Zatim, braćo moja draga, trebamo pojačati i povećati činjenje dobrih djela, a sustegnuti se od nevaljalih djela, jer naša dobra djela poništavaju naša nevaljala djela, kako uzvišni gospodar kaže: innal hasanati yudhibna sayiat. Zaista dobra djela poništavaju i brišu nevaljala i loša djela. I na kraju, nakon što smo sve dali od sebe, oslonimo se na uzvišnog Allaha, bez panike, bez straha. Ono što je Allah propisao je bit će, kako uzvišni Allah u suri Teube u 51. ajetu kaže: kun le yusibana illa ma kataba Allahu lana. Reci Muhammede, ne može nas ništa zadesiti osim ono što nam je uzvišni gospodar propisao. Huve maulana, on je naš zaštitnik. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. A neka se na Allaha vjernici oslane. Dakle, oslanimo se na Allaha, ispunimo ono što je do nas, slušajmo svoga gospodara, pa će Allah uzvišeni dati izlaz iz svake situacije. Molim uzvišnog gospodara Allaha dželešanu da nas poštedi ovoga musibeta, da olakša naše stanje. Molim uzvišenog Allaha dželešanu da dadne sabura onima koji su izloženi u ovom iskustvu, ovome iskušenju. Molim uzvišenog Allaha dželešanu da oni koji su sebebom ovoga budu oprošteni od grijeha i da ih uzvišeni Allah preselili. Molim Allaha uzvišenog da ih nagradi dženneti firdevsom, inša Allah ta'ala. Ekulu kavli haza ve estakfirullah li velakum ve selamu alaikum ve rahmatullahi ve berekatuhu. Alhamdulillahi hamdal kamilina ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. تعظيماً لنبيه وتكريماً لفخامة شأن شرف سفيه. فقال عز وجل من قائل مخبراً وآمراً:
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وآدم ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين اللهم أصلح أحوالنا وأحسن أعمالنا وبلغنا مما يرضيك أعمالنا وولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا وكن لنا ولا تكن علينا واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين وقهر أعداءنا وأعداء المسلمين اللهم ثبت صفوف المسلمين اللهم أيد جيوش المسلمين وعساكر الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقيم الصلاة